Ubedljiva pobjeda nad ekipom Sloge iz Temerina znatno je popravila stanje i atmosferu u fudbalskom klubu Radnički Šida. Nova tri boda, ali pre svega veoma efikasna igra, obradovala je navijače Radničkog, koji očekuju da šidski fudbaleri nastave sa ovakvim igrama i rezultatima do kraja jesenjeg dela prvenstva. Prvo bi čestitao gostujućoj ekipi na fer i korektnoj igri. Mojoj ekipi bi zaista čestitao srca na sjajnom rezultatu, gdje su pokazali da oni mogu i mislim da mogu i zaslužuju bolje mjesto nego što se sad trenutno nalazimo. Mi ćemo pokušati ove dvije utakmice do kraja da izvučemo što više bodova, da se primaknemo nekoj sredini i pokušat ćemo, ja se nadam, u saradnji sa upravom, sa gradom, na proljeće, jel, pojačamo se sa nekim iskusnim igračima i da osiguramo opstanak u Vojvodinskoj ligi. Gosti iz Temerina priznaju da su još dobro prošli, iako su doživjeli jedan od najtežih poraza u dosadašnjem delu prvenstva ove lige. Ujedno, ovim neuspjehom kliznuli su još više prema začelju tabele ove lige. Prvo bih teo da čestitam kolegi i ekipi Radničkog i Šida na sasvim zasluženoj pobjedi. Rezultat od 4-0 čak i našu žalost ne prikazuje ono što se dešavalo na terenu, mogle biti i gore po nas. Jako sam razočaran odnosom mojih igrača, naročito prvo poluvreme, gde nismo postali na terenu. Mlada ekipa Radničkog se svaki duel dobijala brži u svakom startu, u svakom sprintu i to je rezultiralo 2-0 poluvreme. Malo smo pokušali drugo nekim izmenama, međutim to je kratkog daha i tako da nije dalo neki rezultat. Primili smo još dva gola i kažem, 2-0 u prvom, 2-0 u drugom, 4-0, to je sasvim, kažem, realan rezultat, a mogao je biti i gori po nas. Inače, do kraja jesenjeg dela prvenstva u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Grupa Jug ostala su još dva kola. Radnički najprije u nedelju gostuje u Beški, a u posljednjem 15. kolu u Šidu će se sastati sa ekipom Sloge iz Erdevika.